Promotivna tura upoznavanje verskog nasljeđa pograničnog područja Crne Gore i Srbije u okviru projekta Čudni su putevi vere od Lima do Zete bila je prilika za predstavnike medija da pored verskog nasljeđa vide i rezultate nastale u okviru projekta. Trodnevna promotura krenula je iz manastira Sveti Nikola u Pribojskoj banji, da bi se nastavila u manastirima Mileševa, Kumanica, crkvi Svetih apostola Petra i Pavla u Bijelom polju, manastiru Morača, crkvi Svetog Vasilija Ostroškog u Nikšiću, crkvi Svetog Ilije na planini Lukavici, manastiru Ostrog, manastiru Piva i manastiru Svete Trojice u Pljevljima. Poklonička tura ili pokloničko putovanje koje se može realizovati za jedan dugi vikend, nudi obilazak svetinja, manastira, prirode i drugih stvari usput na teritoriji prve srednjevekovne srpske države. Sever Crne Gore i zapadna Srbija, to je negde Svetog Save Đedovina, kažu. Tako, bili ste danas i u Petrovoj crkvi, bili ste u Sabornoj crkvi ovde u Nikšiću, bili ste u manastiru Mileševa, bili ste u, ići ćete i na druga mesta ovde iz te naše ture. Čovek kada obilazi ovde manastire i crkve, dobija jako jasnu predstavu. Pogotovo, znači, ljudi iz našeg ovde kulturnog areala, iz našeg područja, dobija jako jasnu predstavu o svojoj ličnoj prošlosti i o našoj kolektivnoj ovde prošlosti, odnosno nastanku Srpske države. U okviru projekta adaptiran je i opremljen objekat Hodočasničkog kulturnog centra u Nikšiću, a izgrađen je i opremljen centar za posetioce u Pribojskoj banji. Ovaj projekat radimo zajedno sa eparhijom Budimljansko-Nikšićkom i on je vredan 410.000 eura. Pišući ovaj projekat, nama je prvenstveno bio cilj da pokušamo da razvijemo verski turizam, jer Priboj je poznat kao destinacija gde je razvijen banjski turizam, rečni turizam, manifestacija, tako dalje. Međutim, što se tiče verskog turizma, nismo imali tu nikakvih dodira. Želja nam je bila da zajedno sa kolegama iz Nikšića napravimo ovaj projekat gde ćemo da organizujemo ture verskog turizma. Jedna bi išla iz Priboja preko Crne Gore, a druga bi išla iz Nikšića pa bi se završavala, odnosno dolazila bi do Priboja i vraćala bi se u Crnu Goru. Da bismo sve ovo mogli da organizujemo, normalno morali smo da izvršimo određene pripreme, pa između ostalo jedna od najvećih naših aktivnosti na ovom projektu je izgradnja ovog infocentra u Priboju, koji će pored infocentra, prodavnice suvenira imati pet smeštajnih jedinica sa ukupno 11 ležajeva. Vjerski i kulturni turizam prepoznat je kao važan potencijal za razvoj opština Priboj Nikšić. Ovo je zaista jedan značajan projekat, nažalost prekogranične saradnje, tako se naziva, ali vidimo da ono što su naše autentičnosti, ono što su naše vrijednosti, koje su najviše oslikane onome što je tradicija i istorija Srpske pravoslavne crkve, jesu ono sa čime možemo da izađemo pred Evropu sa našom ponudom turističkom i što možemo da valorizujemo u krajnjem da bude na korist našim građanima. Tako da zaista bih čestitao svim partnerima na ovom projektu, na njegovoj uspješnoj realizaciji, a nadam se da ćemo uskoro svi imati benefite od svega toga. Ono što nam je sada potrebno jeste podrška turističke privrede, rekao sam, dakle, turističkih agencija, tur operatora koji će prepoznati, nadam se, ovaj projekat i koji će ga uvrstiti u svoju ponudu. Mi ćemo se truditi da ga promovišemo na pravi način, da promovišemo sve svetinje koje se nalaze na potezu ovih gradova, partnera, uslovno rečeno, Nikšića i Priboja, mada smo to radili i do sada, ali ovo je projekat koji će nam u dobroj mjeri olakšati i zaista se nadam da smo počeli jednu lijepu priču koja će u perspektivi dati ovaj značajne benefite i Nikšiću i Priboju kada je, kao što sam rekao, ekonomski rast prije svega u pitanju i razvoju. Kroz ovaj projekat kreiran je priručnik o verskom turizmu, a vršena je i obuka ugostiteljskih radnika.
Projekat zajedno implementiraju eparhije Budimljansko-Nikšićka i Mileševska i turistička organizacija Priboj. Ukupna vrednost projekta koji finansira Evropska unija iznosi 410.000 evra. Realizacija projekta je počela 2021. godine, a završava se 30. juna 2023. godine.